Želimo vam dobroveče. Pratite Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku kratak pregled najvažnijih vijesti. Šestogodišnja Ivana Bjelogrlić iz Istočnog Novog Sarajeva preminula je jutros nakon višegodišnje borbe sa teškom bolešću. Za Ivanino liječenje u protekle 4 godine organizovani su brojni humanitarni događaji, ali je uprkos svemu Ivana, hrabra i crlavica, izgubila bitku za život. Ivana Bjelogrlić rođena je 25. februara 2016. godine, a u septembru 2018. godine dijagnostifikovan joj je karcinom bubrega, koji se kasnije proširio na jetru i dio pluća. Uprkos brojnim operacijama i terapijama, metastazu kancera, veliko srce male i crlavice nije izdržalo. Objavljeno je na Facebook stranici grupe Pomozimo i crlavici. Ivana Bjelogrlić bit će sahranjena sutra u 14 časova na groblju u Miljevićima u Istočnom Novom Sarajevu, a prema odluci gradonačelnika Istočnog Sarajeva Ljubiše Ćosića, na području Istočnog Sarajeva sutra je dan žalosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da su kombinovano britanske i američke jedinice imale i spisak stvari koje je, kako kaže, prilikom otmice trebalo da pokupe iz njegove kuće, a njega da odvedu na nepoznato mjesto. Dodik je za Beogradsku politiku rekao da su na tom spisku bile njegove lične stvari, od garderobe do umjetnina. Vjerovatno želju da me slome ili pridobiju neko moje priznanje, stalno me optužuju za korupciju koju nisu dokazali, jer za to nema ni elemenata. Kada smo to saznali i javno rekli šta namjeravaju, oni demantuju, nazivajući to budalaštinama, rekao je Dodik. U Republici Srpskoj u protekla 3 dana zaraza virusom korona potvrđena je kod 20 lica od 222 testirana, a nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj, saopšteno je iz Instituta Srpske za javno zdravstvo. U Istočnom Sarajevu u protekla 3 dana nisu potvrđeni novi slučajevi infekcije. Na bolničkom liječenju u Srpskoj trenutno je 66 zaraženih pacijenata virusom korona, a na respiratoru su 2 lica. U dane pravoslavnog Vaskrsa, koji po zakonu o praznicima Republike Srpske je vjerski praznik, za vjernike pravoslavne vjeroispovijesti neradni dani bit će Veliki petak, Vaskrs i Vaskršnji ponedjeljak. Iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave saopšteno je da vjernici pravoslavne vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta u te dane. Pravoslavni vjernici obilježavaju najveći hrišćanski praznik Vaskrs u nedjelju 24. aprila. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. U nastavku pogledajte šta smo to pripremili za danas. Nakon višegodišnje borbe preminula i crlavica. U Istočnom Sarajevu sutra dan žalosti. Povodom obilježavanja 30 godina postojanja i rada radiotelevizije Republike Srpske, na Palama služen pomen za poginule i preminule radnike te medijske kuće. U Istočnom Novom Sarajevu počela podjela vaskršnjih paketa stanovništvu lošijeg materijalnog stanja. U okviru obilježavanja 22. aprila, Svjetskog dana planete Zemlje, učenici srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva posadili 16 sadnica različitog drveća i cvijeća. U crkvi Uspenja Presvete Bogorodice na Palama danas je služen parastos za 31 poginulog i preminulog radnika radiotelevizije Republike Srpske. Poginuli i preminuli radnici 1992. godine su bili među osnivačima tadašnje Srpske radiotelevizije na Palama, sadašnje radiotelevizije Republike Srpske, koja sutra obilježava 30 godina postojanja i uspješnog rada. Odajući počast poginulim i preminulim kolegama, Snježan Lalović, nekadašnji urednik i jedan od osnivača tadašnje Srpske radiotelevizije na Palama, istakao je da ratna zbivanja i teške životne i radne okolnosti nisu mogle da spriječe ove hrabre ljude da svoj posao rade profesionalno i odgovorno. Lalović dodaje da mu je drago što su na pomen poginulim i umrlim radnicima RTS-a došle njihove kolege da im odaju počast i izraze zahvalnost za veliki doprinos u stvaranju i razvoju sistema informisanja i radiotelevizije Republike Srpske, koja je za 30 godina postojanja postala respektabilna medijska kuća. I bilo je normalno tamo gdje su se nalazilo i predsjedništvo i skupština i vlada da se formira i ta Srpska radiotelevizija, pale su bile ni nalik na ovome što je sada, znači
ta rečenica koja se često upotrebljava, to da smo krenuli sa ledine, zaista je tačna. Mi smo ovdje na radiju, prvo je krenula Srna, pa radio, pa onda tek televizija. Na radiju smo imali jednu nagru i čini mi se dva uhera. Tek kasnije su došli prijatelji iz Srbije koji su nam donijeli i mikseto i formirali smo neki studio. Nismo štedili sebe, često se nije spavalo i vrlo brzo smo imali, bar na radiju, 24-časovni program, mnogo svojih vlastitih emisija, vlastite proizvodnje. Televizija imala gotovo sve programe od informativnog, obrazovnog, dokumentarnog, pa čak i jedna serija napravljena u vrijeme rata, i to je stvarno bila jedna redakcija, i radio i televizija su bile redakcije za respekt u regionu, i mislim, ponovit ću to, da smo čestito radili svoj posao. Nekadašnji radnik službe za prenos i emitovanje programa RTRS-a Željko Ilić podsjetio je da je na Pale iz predratne televizije Sarajevo došlo oko 30 inženjera i tehničara sa ogromnim iskustvom koji su uspjeli da naprave televiziju i radio čiji je program preko satelita bio dostupan i u Americi. Kada smo kompletnu mrežu ratnih predajnika, da je tako nazovem, radija i televizije napravili, na kraju rata nam je praktično početkom septembra 1995. godine NATO srušio desetak najvažnijih predajnika, uništio kompletan infrastrukturu telekomunikacijskog sistema i predajnika i posebno pošte i svega mostova, tako da smo na samom finišu rata poslije Daytona praktično sve iznova morali da pravimo, i današnji, tadašnji S kanal ratni izgleda danas kao, što i sami znate, Radio Televizija Republike Srpske, jedna moderna profesionalna televizija koja vrlo dobro radi svoj posao. Nekadašnji radnik službe za prenos i emitovanje programa Radio Televizije Republike Srpske, jedan od prvih radnika radija, Momir Curović, kaže da je 17. aprila 1992. godine proradio i prvi RTV predajnik. Ovdje je bila i četvrtočna veza, mi smo se javljali, mislim da je bio Mladen Krsmanović došao ili Risto Đogo, nebitno. Javljali se iz svih sarajevskih opština, četvrtočna veza, javljali se u Radio Sarajevo, u centralu dole. Kasnije je prekinuta ova veza sa Palama, pa smo mi taj srednje talasni smo premjestili odavde gore negdje kod Trona. Imali smo nekih tehničkih problema sa frekvencijom, pa smo morali promijeniti frekvenciju. I tako to dok nisu proradili FM-ovi, linkovi, prenos, došli ovi kolege iz prenosa i emitovanja programa, tako da je to krenulo bukvalno sa ledne. Rukovodilac informativno-tehničkog centra Radio Televizije Republike Srpske u Istočnom Sarajevu Aleksandar Crkvenjaš ističe da i danas u okviru informativno-tehničkog centra u Istočnom Sarajevu rade kolege koji su stvarale tadašnju Radio Televiziju Republike Srpske, a njihovo znanje i iskustvo je nemjerljivo. Početkom maja 1992. godine okupili su se uglavnom tadašnji radnici nekadašnje televizije Sarajevo, koji su uz nadljudske napore i u gotovo nemogućim uslovima uspjeli da uspostave sistem javnog emitovanja, da udare temelje tadašnje Srpske radiotelevizije, današnje radiotelevizije Republike Srpske. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da su sa nastajanjem Republike Srpske nastajale i njene institucije, među kojima je značajno mjesto zauzimala i tadašnja Srpska radiotelevizija, sadašnja radiotelevizija Republike Srpske. Okupljanje na Palama, na pomenu poginulim i preminulim radnicima RTRS-a, naveo Ćosić, prilika je da se sjetimo svih koji su doprinijeli razvoju javnog RTV servisa Republike Srpske. Svakako jedna od najznačajnijih institucija je današnja radiotelevizija Republike Srpske, a tadašnja Srpska radiotelevizija koja je počela ovdje u Palama, vremenu kada nije bilo grada istočno, odnosno Srpsko Sarajevo, postala je Srpska radiotelevizija kao, slobodno mogu reći, jedina kuća koja je na ispravan način prenosila u svijet ono što su Srbi, srpski narod, oni koji su vodili institucije, radili na ovom prostoru u periodu 1992. 1995. godine. Načelnik opštine Pale Boško Jugović naglasio je da je veoma važno da se sjetimo svih stradalih sa područja Sarajevsko-Romanijske regije, odakle su, kako je istakao, u svijet odaslate prve medijske poruke.
i prve informacije su i otišle sa ovog mjesta gdje se sada nalazimo, sa područja Pala, osnivanjem određenih medijskih kuća koje su mijenjale svoje nazve i sve, ali definitivno je to bio kostur za formiranje posle Radija Republike Srpske i Radija Televizije Republike Srpske. Zato je važno u svakom momentu naglasiti da su oni dali nemjerljiv doprinos i sigurno i da opština Pale mora voditi računa o medijskim kućama koje sada ima svojim prostorima, jer vidi se u ovom novom vremenu šta znači medijski rat i kako on utječe i na globalan poredak, a nešta drugo. U prethodnom odbrveno-otadžbinskom ratu novinari Sarajevsko-romanijske regije radili su danonoćno, rizikujući život da bi pravovremeno informisali domaću, a i međunarodnu javnost o dešavanjima novim prostorima i značajno doprinijeli stvaranju i razvoju RTRS-a, veoma značajne institucije Republike Srpske, i to se ne smije zaboraviti. Poručeno je sa pomena održanog u znak sjećanja na 31. poginulog i umrlog radnika radiotelevizije Republike Srpske. U istočnom Novom Sarajevu danas je počela podjela vaskršnjih paketa stanovništvu lošijeg materijalnog stanja. Pakete je obezbijedila opštinska organizacija Crvenog krsta Istočno Novo Sarajevo u saradnji sa opštinom Istočno Novo Sarajevo. Stanovnici istočnog Novog Sarajeva koji su nezaposleni ili imaju niska primanja kažu svaki vid pomoći dobro im dođe, a paketi sa hranom, školjkom jaja i sredstvima za ličnu higijenu u oči najvećeg hrišćanskog praznika Vaskrsa mnogo im znači. Mnogo što se tiče, svako nezaposleno što kaže, znači svaka pomoć. Bez obzira što kaže koliko, znači mnogo. Ja se puno zahvaljujem i Crvenom krstu, opštini našoj, načelniku, predsjedniku, svakom kome. Puno mi znači. Mala penzija, ja i unuk, školujem unuka, treća godina farmacije, i neke svima sretan Vaskrs, da su svi živi, zdravi, sretni. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočno Novo Sarajevo Milan Ristović naveo je da Crveni krst Istočnog Novog Sarajeva u saradnji sa opštinom Istočno Novo Sarajevo za stanovništvo lošijeg materijalnog stanja za praznike tradicionalno priprema pakete pomoći. Ovaj put je prošireno negdje oko 290 do 300 paketa za korisnike naše Crvenog krsta i malo još više je prošireno u saradnji s opštinom. Ovim putem bi se želio zahvalim opštinsko rukovodstvo i zajedno sa načelnikom koji nam je pomogao da nabavimo ove sve artikle i podijelimo našem narodu. Ovi paketi sadrže osnovne životne namirnice, oko 20 artikala ima u paketu i plus školjka jaja po svakoj porodici. Ovo dijelimo na 6 mjesnih zajednica, oni imaju spiskove i dolazi, da ne bi dolazili svi na jedno mjesto, mi to razvezemo u mjesne zajednice. A nekim članovima smo vozili lično na kućne adrese. Paketi prehrambenih proizvoda sa školjkom jaja i paketi sredstava za ličnu higijenu stanovništvu lošijeg materijalnog stanja u istočnom Novom Sarajevu, kaže Ristović, bit će podijeljeni do Velikog petka. Članovi ekološke sekcije srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva, studenti i profesori Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu posadili su 16 sadnica različite vrste drveća i cvijeća u školskom dvorištu povodom obilježavanja 22. aprila Svjetskog dana planete Zemlje. Ove sadnice donacija su nevladine organizacije World Vision. Rukovodstvo srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva dolaskom proljeća i povoljnijih vremenskih uslova nastavilo je sa aktivnostima koje se odnose na plansku sadnju drveća i cvijeća u školskom dvorištu. Ovoga puta akcija je provedena na inicijativu Saveta učenika te škole u cilju obilježavanja 22. aprila Svjetskog dana planete Zemlje. Jedan od srednjoškolaca, to jest članova ekološke sekcije koji je učestvovao u akciji, je Marija Purković, koja je zahvalila World Visionu na donaciji, ističući da na ovaj način svi koji su uključeni u ekološki projekat šalju čvrstu poruku da treba da čuvamo životnu sredinu. Ukazala nam se prilika da uradimo to, da ukrasimo naše dvorište. Da čuvamo prirodu, da je ne uništavamo, jer priroda je neko naše blago koje treba da čuvamo.
Istog mišljenja je i školsko rukovodstvo. Edina Omer Bašić-Mačkić, profesor biologije i ekologije u srednjoj školi 28. juni i vođa ekološke sekcije, istakla je da je akcija organizovana na inicijativu Saveta učenika te škole, a da je provode članovi ekološke sekcije koji svakog proljeća uljepšavaju školsko dvorište, a samim tim i lokalnu zajednicu. U našoj školi imamo već dugi niz godina prisutnu ekološku sekciju i ovako mi iz proljeća uvijek izađu učenici vrlo rado, naravno, uvijek da uljepšaju i našu ovdje školsku sredinu kao i sredinu u lokalnoj zajednici. Mi smo ove godine pripremili sa fondacijom Mod Vision, koji su nam pritekli u pomoć kao i dugi niz godina, već sa nekom donacijom upravo u drveću i u malom rastinju sadnog cvijeća, tako da smo to pripremili. Danas to učenici vrlo spretno i vješto radi. Ovoj ekološkoj akciji, koja ima i edukativni karakter, odazvali su se brojni učenici srednje škole 28. juni, kao i predstavnici Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Njihov zadatak bio je da srednjoškolcima praktičnom nastavom demonstriraju kako se to sade i presađuju biljke i da ih upoznaju kako da o biljkama vode adekvatnu brigu, istakla je profesor na Poljoprivrednom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Mirjana Radović. Ono što danas je naša negdje uloga jeste da pomognemo prilikom sadnje određenih vrsta drveća. Kakva će sad naša tu uloga biti jeste da uradimo adekvatnu i pokažemo tu tehniku sadnje, da izvršimo sadnju i da damo neke smjernice na koji način se sadi i na koji način će se to drveće održavati kroz neki duži niz godina, jer znamo negdje da u suštini urbanoj sredini upravo to zelenilo negdje popravlja sam kvalitet života u urbanoj sredini i samim tim doprinosi kvalitetnijem i negdje boljem životu, tako da mislim da ćemo danas sa ovom sadnjom učiniti ne samo ljepše dvorište srednjoškolskog centra, nego mislim da ćemo kompletan grad učiniti boljim i privlačnijim za život nekih budućih stanovnika. Prodekan za nastavu na Poljoprivrednom fakultetu Igor Đurđić istakao je da taj fakultet i srednja škola 28. juni godinama uspješno sarađuju na mnogim aktivnostima i projektima značajnim za razvoj i jačanje obrazovnog sistema. Saradnja srednje škole 28. juni Poljoprivrednog fakulteta traje već dugi niz godina i ta saradnja nam je neophodna radi budućih studenata, radi djece koja neće ići u inostranstvo da studiraju, koja će ostati tu na našem univerzitetu kojim je tako reći u komšiluku. Ostaće tu da gradi Republiku Srpsku, da gradi naš univerzitet, da gradi naš grad i jednostavno da se svi zajedno razvijamo. Pedagog u srednjoj školi 28. juni Ljiljana Purković istakla je da školsko rukovodstvo sa svojim učenicima redovno obilježava značajne datume, poput 22. aprila Svjetskog dana planete Zemlje. Purkovićeva je zahvalila predstavnicima Poljoprivrednog fakulteta, dodavši da ova akcija, kao i brojne akcije koje provode zaposleni i učenici škole 28. juni, ne bi bile izvodljive bez nesebične podrške nevladine organizacije World Vision. Od učenika su potekle ideje, niz nekih aktivnosti upravo u sklopu ovog obeležavanja, ali naravno da sve ovo ne bi bilo da nemamo naše verne prijatelje i partnere, a to je organizacija World Vision koja nam je donirala mnoge stvari. Vezano za ovu akciju sada podržali su aktivnost učenika sadnje drveća, pa smo dobili sadnice. Također su podržali i akciju Sportski duh osnaži, humanost pokaži. Dakle, to su prijatelji koji se oglašavaju na svaki naš poziv, a koji je vezan za aktivnosti naših učenika. Dvorište srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva obogaćeno je za 16 novih sadnica drveća, ali i cvijeća, koje je donirala nevladina organizacija World Vision. Akciju su pokrenuli članovi Saveta učenika škole 28. juni uz pomoć i podršku nastavnog osoblja, članova ekološke sekcije te škole i predstavnika Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Drveće i cvijeće posađeno je u okviru obilježavanja 22. aprila Svjetskog dana planete Zemlje. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. U Višegradu su danas potpisani ugovori sa 40 korisnika potpuno opremljenih stanova u novoizgrađenoj zgradi u Kalatama,
koja je namijenjena socijalno ugroženim i raseljenim licima. Potpisivanjem ugovora raspušta se kolektivni centar u Višegradu koji je radio 30 godina. Zgrada je izgrađena u okviru projekta zatvaranja kolektivnih centara CEB2. Među 40 budućih korisnika stanova za socijalno stanovanje je i Borisav Gigović, koji se u Višegradu nastanio prije 30 godina nakon što je izbjegao iz Goražda. Srećan je, kaže, što će se nakon 3 decenije potucanja po tuđim kućama skrasiti u svom stanu. Ovo je nešto za mene posebno, ne znam kako da objasnim. Ponovo kada sam se rodio. Eto tako. Jel imate još članova porodice? Imam još ženu i 2 sina. Svi živite zajedno? Jeste. Koliki je stan, koliko kvadrata ste dobili? Pa dobio sam stan 57 kvadrata. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević naveo je da će korisnicima socijalnih stanova, ključevi stanova i ugovori o korišćenju biti podijeljeni odmah nakon Vaskrsa. Plan je bio da već za koji dan i podijelimo ključeve i ugovore, međutim odredit ćemo novi termin odmah nakon Vaskrsa, vjerovatno utorak ili srijeda, s obzirom da, evo, kao što je svima poznato, za srijedu je najavljen veliki skup u Banja Luci pod nazivom Sloboda, tako da smo taj isti dan imali zakazanu i ovu našu ceremoniju podjele ključeva i ugovora. Na zadovoljstvo svih budućih korisnika i evo nakon toliko godina će se i djelimično, odnosno možda i konačno u potpunosti rasformirati kolektivni centar koji je već 30 godina je u funkciji, 40 porodica, već na svima njima vidimo dobro raspoloženje i vjerujem da će opština Višegrad ovakvim dobrim primjerom završetka ovog projekta ući u sljedeći projekat, tako da konačno riješimo i sve one kojima je ovakav vid stambenog zbrinjavanja potreban. Novoizgrađena zgrada u Višegradu za socijalno stanovanje ima 40 potpuno opremljenih stanova, površine od 30 do 57 kvadratnih metara. Zgrada je izgrađena donatorskim sredstvima koje je obezbijedio Sekretarijat za raseljena lica i migracije Republike Srpske u saradnji sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara BiH, Fondom za povratak i opštinom Višegrad, naveo je Aleksandar Đukanović, načelnik opštinskog odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove. Opština Višegrad je u ovaj projekat uložila, procjenjuje se blizu 200.000 konvertibilnih maraka, ta ulaganja se odnose na izradu projektne dokumentacije, urbanističko-tehničke dokumentacije, naknade za rentu, gradsko građevinsko zemljište itd., kao i na uloženo zemljište. Također da napomenuti je i da je opština Višegrad nedavno na Skupštini opštine Višegrad usvojila i strategiju razvoja socijalnog stanovanja prema novom zakonu sistemskom o socijalnom stanovanju, koja strategija se odnosi na planski period 2022. godine 2030. koja će također omogućiti da opština Višegrad i dalje aplicira, odnosno da krenemo u realizaciju ovakvih objekata i u narednom periodu u cilju potpunog rješavanja korisnika ovih kategorija. Đukanović je naveo da će korisnici na ime zakupnine po kvadratu stana plaćati 1 konvertibilnu marku u skladu sa odlukom Skupštine opštine Višegrad, s tim da će opština naknadno raspisati konkurs za subvencionisanje te zakupnine za korisnike koji ispunjavaju uslove propisane zakonom o socijalnom stanovanju. Opština Višegrad objavila je danas konkurs za dodjelu stipendija studentima prvog ciklusa studija na visokoškolskim ustanovama, za što je iz opštinskog budžeta izdvojeno 50.000 konvertibilnih maraka. Konkurs će biti otvoren do 2. maja, a stipendije će biti dodijeljene prema socijalnom statusu studentima iz kategorije djece poginulih boraca i za uspjeh na studiju, navodi se u saopštenju opštinske uprave Višegrada.
U saopštenju dodaju da će stipendija na mjesečnom nivou iznositi 120 konvertibilnih maraka. Predstavnici opštine Bratunac podijelili su danas 6420 rasada povrća za 30 poljoprivrednih proizvođača iz te opštine. Sadnice paradajza, paprike i krastavca podijeljene su poljoprivrednim proizvođačima koji su u protekle godine dobili plastenike u okviru projekta diverzifikacija proizvodnje u opštini Bratunac. Poljoprivrednici su izrazili zahvalnost opštinskom rukovodstvu, kazavši da im mnogo znači ovakav vid posticaja. Poljoprivrednici iz Bratunca naglašavaju da u današnje vrijeme naglog porasta cijena svih životnih namirnica, vlastita proizvodnja predstavlja značajnu olakšicu za domaćinstvo. Sredstva za nabavku rasada izdvojena su iz budžeta opštine Bratunac. Saša Guberinić, dobitnica je književne nagrade Čučkova knjiga za 2021. godinu za zbirku priča o ostalima, saopštio je žiri 14. Čučkovih književnih susreta. Direktor Narodne biblioteke Branko Čučak na Hampijesku, Ozrenka Đurić-Radulović, izjavila je da će nagrada dobitnici biti uručena 21. maja. Žiri je saopštio da se Guberinićeva od ostalih autora izdvojila zrelim, izgrađenim stilom i pričama koje su dramaturški zanimljive, sugestivne, a njeni junaci su svakodnevni ljudi koji biju svoje životne bitke i u kojima se svako od čitalaca može prepoznati. Manifestaciju Čučkovi književni susreti organizuje Narodna biblioteka Branko Čučak na Hampijesku, a pokrovitelj su Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i opština Hampijesak, a manifestacija će biti održana od 20. do 22. maja u Hampijesku. Puls grada je završena, vašoj pažnji večeras od 20 časova preporučujemo novo izdanje emisije sa Seoskim sokacima. Hvala za pažnju i ugodno večer.